Mudrosti Miljane Kulić završile u književnom dijelu. Poznata spisateljica citirala Reality zvijezdu. Bivša zadrugarka, a sadašnja učesnica elite, inspirisala je Mariju Ratković da napiše roman Ispod majice. Vjerovali ili ne, učesnica Realitija Miljana Kulić završila je u književnom dijelu. Tačnije, njenu mudrost koju je svojovremeno izrekla pred kamerama tokom učešća u realitiju zadruga, poznatu spisateljcu Mariju Ratković, inspirsala je da napiše roman Ispod majici. Roman je objavljen 2020. godine, a citat Miljane Kulić, sadašnje učestnice realitija elita, koji čitaoce uvodi u priču, glasi Kad me žali, ja uradim nešto odvratno. Da me osuđuju, bolje da me osuđuju nego da me žali. Navedeno je u romanu Ispod majici. Marija Ratković, autorka romana Ispod majici, odlučila je da svoj roman započne upravo riječ Marijalti učesnici, što je svojevremeno izazvalo lavinu komentara na društvenim mrežama. Mišljenja čitalaca o ovakvom za mnoge šokantnom potezu Ratkovićeve bila su podijeljena pa su se mogle pročitati i pohvale i kritike. Komentari su bili u raspun od Nadam se da će uskoro smak sveta, pa do Da ne piše ispod Miljana Kulić bili bi oduševljeni. U opisu romana navodi se glavni junaci bave savremenim zanimanjima, putuju po svetu, izlaze po prijemima i ekskluzivnim žurkama. Znaju se iz djetinstva, školi, sletovanja sa interneta. Jedni drugima su sve, i poznanstva, i prijateljstva, i ljubavi, a zapravo nisu ništa od toga. Dobro im ide, a nisu dobro. Iščekivanje neprijatnog i mučnog razgovora između bivše i sadašnje djevojke istog momka, kome su prethodili mjeseci međusobnog praćenja i špioniranja po društvenim mrežama, pretvara se u veliku priču o nadolazećoj generaciji, generaciji koja je uronjena u neurozu sadašnjice, asimetriju odnosa između virtualnog i stvarnog, između fikcije i realnosti. Ovaj roman nas vodi kroz djetinjstvo, ljubav, prijateljstva, fantazije i nesporazume, bolesti, traume i tugu.